autobusu radili na postavljanju autobuskih stajališta u Subotici. Vrednost ovih radova je oko 3 miliona dinara, a izvođač radova je Petrol Mont iz Novog Sada. Radovi su započeti krajem jula i oni se ovih dana završavaju. Reč je o nekoliko lokacija. To su lokacije kod nove opštine, i to ona strana prema pravcu Palića, zatim autobusko stajalište kod tehničke škole, to ona strana prema naselju Aleksandrovo, zatim kod bolnice obe strane, kod bivše fabrike Partizan takođe obe strane i kod stajalište Sedecki, to je pravac ka Kelebi i ka centru, i kod škole Majšanski put strana prema Makovoj Sednici i ka centru. Ovi radovi su, kažem, svoje završne fazi i danas, sutra će biti u potpunosti završeni. Takođe su u toku radovi na postavljanju displeja na autobuskim stajalištima. Reč je o vrednosti radova od oko 5 miliona i 400 hiljada dinara. Izvođač radova je Lux Electro iz UBA i Enel, preduzeće Enel iz Valjeva. Reč je o lokacijama kod Đure Đakovića na tri pozicije, zatim to su kod bioskopa Jadran prema Forsu, kod parka Rajkov Ferenca i kod higijenskog zavoda. Ukupno je 27 ovih elektronskih informativnih displejeva i još je, znači, reč tu o 19 lokacija, i to kod Livke, u centru naselja Palić, kod Slavice, u Banjanskoj ulici, zatim kod Zorke, kod Nove opštine, kod bolnice, kod higijenskog zavoda, kod Kerske crkve, Mlečne pijace, Prozivke, kod Suta, tehničke škole, na Velikom Radanovcu, zatim na Paliću za skretanje kod Zoo vrta i kod pošte. I ovi radovi trenutno su u nekoj svojoj početnoj fazi. Ovih dana očekujemo i montažu prvog elektronskog informativnog displeja. Ono što je nedavno takođe završeno, to je sanacija krovne konstrukcije Doma kulture u Tavanputu, gde je izvođač radova bilo preduzeće deo Dubrava iz Bajmoka, i oni su izvršili radove na sanaciji krova u iznosu od oko 2 miliona i 700 hiljada dinara. Reč je o tome da su zamenjene one grede koje su bile dotrajale, trule, i takođe su zamenjene sve letve na krovnoj konstrukciji i delimično je vraćen stari crep, a delimično je postavljen novi crep. Na ovaj način je Dom kulture Tavanputu zaštićen od daljeg propadanja. U idućoj godini, kako smo to već govorili, predviđene izvođenje daljih radova na sanaciji unutrašnjeg dela Doma kulture, pre svega se misli na instalaciju i na druge, uglavnom zanatske radove na opremanju ovog dosta zapuštenog objekta. Sugrađani primećuju i promene u ulici Đure Đakovića. O čemu je reč? Pa, reč je o tome da smo želeli da te manje javne zelene površine pokušamo sa dosta skromnim sredstvima da uredimo makar u centru grada, koje su ruinirane usled pre svega toga što se vozila parkiraju na tim zelenim površinama, pa dve ulice koje smo u ovoj godini započeli sa uređivanjem su Zmajovine, gde je posađena živa ograda i koja će, kada to vremenski uslovi dozvole, ta površina biti, da kažemo, uređena. Sada je ostale su kanalice u tom delu za zelene ograde, kako bi što više grančice dobijale vode i kako nam se ne bi osušila. A drugi zahvat na uređenju zelenih površina i ulici Đure Đakovića, gde smo sa kompanijom Voj put ugovorili posao u iznosu od 2 miliona 680 hiljada, gde je znači postavljen plastični raster u koji je postavljena zemlja sa semenom trave, i očekujemo da u nekom narednom periodu ta trava poraste i da ozeleni i da ulepša
ovu ulicu. Reč je o 900 kvadrata uređenja javne zelene površine u ovoj ulici. Takođe su aktivnosti koje su u toku, aktivnosti na izgradnji dečijih igrališta i to na nekoliko lokacija. Reč je o dečijem igralištu u mesnoj zajednici GAT u ulici Dragojle Jarnjević, zatim u ulici na trgu Cara Jovana Nenada u Subotici, u mesnoj zajednici Aleksandrovo i u prigradskoj mesnoj zajednici Bačko Dušanovo. Vrednost ovih radova je nešto preko 2,5 miliona dinara, a izvođač je preduzeće Kombal iz Čantavira. U planu je takođe, što se dečjih igrališta tiče, da sa pregovorima smo sa kompanijom Nivea, koja je iskazala nameru da nam donira jedno dečije igralište koje bismo postavili na Radijalcu i pregovori sa tom kompanijom su u svojoj završnoj fazi, očekujemo da uskoro i ti radovi budu započeti. Takođe je aktualno to da sve vreme vršimo popravke na postojećim dečijim igralištima, zamenu dotrajalih i ruiniranih elemenata na igralištima, kao i farbanje onih koje nije potrebno ukloniti i restaurirati. Kada je reč o rekonstrukciji izgradnje saobraćajnica, to je javna nabavka u vrednosti do 130 miliona dinara. Mi smo pokrenuli tu javnu nabavku i ona je još uvek u toku, tako da imali smo situaciju da je u otvorenom postupku su pristigle ponude koje su sve bile neprihvatljive, zbog čega smo, kako nam Zakon o javnim nabavkama omogućava, sada raspisali pregovarački postupak i takođe za najduže 7 dana ćemo, nadam se, dobiti izvođača i za ove ulice. Znači, tu je, samo da podsjetim, reč o 13 ulica i proširenje 3 raskrsnice na E5 putu. Govorili smo da je to raskrsnica E5 puta i Ante Pačetića i Boze Šarčevića i Ištvana Kizura. Kada je reč o horizontalnoj signalizaciji, mi smo u februaru mesecu raspisali javnu nabavku za dobijanje izvođača na izvođenje radova horizontalne signalizacije. Međutim, nakon otvaranja u okviru žalbenog postupka imali smo jedan zahtev od jednog ponuđača za zaštitu ponuđača i mi smo u roku prosledili kompletan konkursni materijal Upravi za javne nabavke i juče smo dobili odgovor od uprave gde je potrebno da direkcija dopuni svoj izveštaj u tom smislu da dokaže da su određene mašine koje je jedan od ponuđača ponudio adekvatne, odnosno da se sa njima mogu izvoditi ovi radovi na farbanju horizontalne signalizacije na našim putevima. I već danas smo, iako smo već pribavili ateste i reference od proizvođača za te mašine, Uprava za javne nabavke je ipak smatrala da od neke nezavisne institucije moramo pribaviti taj dokaz, tako da smo već juče stupili u kontakt sa Fakultetom tehničkih nauka u Novom Sadu i danas ćemo verovatno naručiti taj posao kako bi nam oni preko svog instituta obezbedili odgovarajuće mišljenje. Tako da očekujem da ćemo vrlo brzo i za ovu javnu nabavku dobiti izvođača. U postupku je takođe javna nabavka za izgradnju i rekonstrukciju trotoara javnih pešačkih površina u vrednosti od 4 miliona i 160.000. Otvaranje je predviđeno 15. avgusta. A što se tiče kapitalnih objekata, tu je postupak javne nabavke za sanaciju fasade muzičke škole u toku. Vrednost ukupno ovih radova koja je predviđena delom u ovoj godini, a delom u 2014. je 25,5 miliona. Za ovu godinu izvođenje je predviđeno u prvoj fazi u vrednosti od 15 miliona dinara i otvaranje ove javne nabavke će biti 21. avgusta. Ono što takođe hoću da kažem, da smo muzička škola
konkurisala u saradnji sa gradom za dobijanje sredstava iz pokrajinskog fonda za zamenu dotrajalih prozora i pre neki dan smo obavešteni da su nam odobrene sredstva u iznosu od 2 miliona. Ovde je reč o tome da je neophodno da i grad izdvoji 2 miliona dinara kako bi mogli da povučemo i ta pokrajinska sredstva, znači ulaganje je 50% pokrajina, 50% grad, tako da ćemo i to uvrstiti u radove koji će trajati tokom sanacije fasade muzičke škole.